Sredstva iz Fonda solidarnosti Republike Srpske podijeljena su prije mjesec dana, ali niko ne zna po kojim kriterijima, tvrde u SDS-u. Mi smatramo da je ova raspodjela sredstava urađena po stranačkoj pripadnosti, odnosno da su opštinama i gradovima gdje je na vlasti SNSD dodijeljeno više sredstava. Ja nisam mogao da nađem ni u službenom glasniku Republike Srpske spisak opština koliko je koja dobila, jer na osnovu toga mogli otprilike i zaključiti koji je to kriterijum. I zato mi smatram, ja lično smatram, da je to čisto po partijskoj pripadnosti. Upravni odbor Fonda solidarnosti nije ispoštovao zaključak Saveza gradova i opština Republike Srpske da se sredstva iz fonda dijele po ranije utvrđenim koeficijentima za podjelu sredstava od PDV-a sa posebnim akcentom na nerazvijene i izrazito nerazvijene opštine, kažu u SDS-u i tvrde da su na mjesečnom nivou, kada se saberu prihodi od PDV-a i pomoć fonda, opštine u kojima je SDS na vlasti u minusu. Grad Istočno Sarajevo mjesečno po planu, odnosno budžetu za 2020. godinu, treba da dobija mjesečno 546.000 konvertibilnih maraka. Mi smo dobili od ove raspodjele 226, što znači 320.000 smo manje dobili od očekivanog. Čajniče, minus 50.000 maraka, opština Istočna Ivča, minus 33.000, Ugljevik, minus 100.000, Teslić, minus 600.000, što je jedan najdrastičniji primjer, opština Rudo minus 50.000, Gacko 100.000, a onda imate Trnovo koje je dobilo više od planiranih 60.000, Trebinje 300.000, Foča 100.000, Doboj 275.000, Pale 78.000. Konferencija lokalne samouprave SDS-a smatra da će ekonomska situacija izazvana pandemijom virusa korona i dalje biti loša, te očekuju da vlada Srpske pomogne lokalnim zajednicama, ali ravnopravno. Zahtijevamo da se prilikom sljedeće raspodjele finansijskih sredstava vodi računa o tome da se nadoknade sredstva onim jedinicama lokalne samouprave koja su u prethodnoj raspodjeli ovih sredstava dobila manje novca od ovog fonda. Iz SDS-a upozoravaju vladu Srpske da je dužna da svim lokalnim zajednicama u Srpskoj pruži jednaku šansu za razvoj, a ne da kroz budžetska sredstva favorizuje opštine i gradove čije je rukovodstvo blisko partiji na vlasti.